ova ulica se uređuje u dve faze. Prošle godine, dakle, rađeno ova jedna faza, ove godine se prevršava, kao što ste rekli, ovaj deo, dakle, okolo parka. Ukupno je ove godine izdvojeno 2 miliona dinara, prošle godine oko 4,5, tako 60 miliona dinara izdvojeno od strane gradske uprave za sanaciju ove ulice. Ono što je bitno da je vodovod pre, dakle, asfaltiranje i same rekonstrukcije asfalta zamenio svoju vodovodnu mrežu, tako da je u pitanju praktično kompletna rekonstrukcija ove ulice. Izvođač ove druge faze radova su firma Trumovi AD. Dužina, dakle, dela koji se sada asfaltira je negde oko 220 metara, negde preko 2200 kvadrata će biti pod asfaltom. Visinsko regulisanje šahti je završeno, dakle, ugradnja tampona i sad ide ugradnja asfaltne mase dubine 5 cm. Kao što vidimo, radovi su poprilično odmakli, ja očekujem da danas budu završeni na uspešnom tehnikom.